Naš gost je Damir Hadžić, ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Dobro vam večer. Dobro večer vama i dobro večer vašim i našim gledateljima. Gospodine Hadžić, reforma javnih servisa je današnjim potezom pokrenuta sa mrtve tačke. Hoće li sad kompletan proces digitalizacije ići bržim tokom, odnosno hoćemo li uspjeti provesti digitalizaciju do polovine 2015. godine? Mi danas potpisujemo ugovor ili smo potpisali ugovor koji kaže da ćemo za 120 dana, dakle za 4 mjeseca, realizirati prvu fazu digitalizacije u Bosni i Hercegovini koja podrazumijeva uvezivanje 5 regionalnih centara i mi se nadamo da bi ovo trebala biti u stvari neka ne samo prva faza nego zamajac u nečemu što je evropska obaveza Bosne i Hercegovine koja kaže da do polovine 2015. godine trebamo završiti ovaj posao. Ja sam siguran da ćemo ga završiti i što se mene tiče on samo može predstavljati još jedan u nizu uslova ili koraka koji ispunjavamo prema nečemu što se zove taj takozvani 16. uslov koji podrazumijeva pristupanje programu Evropske unije ili Evropskoj uniji. Ja sam zaista danas jedan od ljudi koji je jako zadovoljan što je Bosna i Hercegovina napravila potreban korak koji smo čekali jako dugo vremena, koji smo zbog različitih administrativnih birokratskih stvari usporavali, odgađali, a evo danas možemo sa zadovoljstvom konstatovati da smo dobar dio posla završili.